To su naš čuveni etnomuzikolog i kompozitor, profesor dr. Dimitrije Golemović. Dobro večer. I kompozitor mlađe generacije, čije smo kompozicije već imali prilike da slušamo u Nišu, prodekan Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Dobro večer, dobrodošli, profesor dr. Ivan Bratić. Najavit ću samo malu izmenu u programu, redosledu programa. Poslednju kompoziciju Amagdalae Song i Minutesu izvršćemo pod brojem 2 i 3, a kao poslednju izvršćemo sonatu profesora Golemovića. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.